Javni konkurs za učešće građana u sufinansiranju raspisan je 13.7.2022. godine, međutim zbog velike zainteresovanosti građana on je produžen do 10.8.2022. godine. Ukupan broj prijavljenih građana bio je 97. Sa što se tiče subvencije, ostvaruje 30% građana s obzirom na novčana sredstva koja su opredeljena. Tu je oko 3.200.000 dinara za svih 7 mera, plus 800.000 dinara koje je opredeljeno za konkurs za solarne panele koji će biti objavljen naknadno nakon objavljene konačne liste privrednih subjekata. Što se tiče zamena prozora i vrata, ukupno se prijavilo 77 građana. Za meru postavljanja nabavke materijala za termičku izolaciju prijavilo se 14 građana, a za meru instalacije kotlova na gaz prijavilo se 4 građanina, s tim što se za ugradnju toplotnih pumpi i prateće instalacije prijavilo dva domaćinstva. Govorimo o preliminarnoj listi građana koja je komisija utvrdila nakon prijava na javni konkurs, s tim što će posle obilaska komisije trenutno na terenu i kada se obiđu svi građani i sva domaćinstva, bit će revidirana lista i onda na kraju konačna lista. Tako da će posle te konačne liste ići potpisivanje ugovora. Zahvaljujemo se svim građanima koji su se prijavili ove godine, ovi koji nisu prošli, pozivamo da se na godinu ponovo prijave i nadamo se da će proći.